U sklopu svojih priprema mladi vatreni odigrali su dvije prijateljske utakmice koje su označile početak novoga ciklusa mlade hrvatske reprezentacije koja će iduće godine krenuti u borbu za evropsko prvenstvo 2017. godine. Jedna od tih utakmica odigrana je u subotu u Nedelišću protiv domaćina koji su reprezentativcima priredili vrlo srdačan doček. Spektakl na tratama začinila je nogometna legenda Josip Skoblar koji je izveo početni udarac. Iako su se solidno borili i iskazali dobar otpor, nogometaši Nedelišća nadigrani su sa 4-0. Najzvučnija imena u mladoj reprezentaciji bila su ofenzivni veznjak Mario Pašalić i napadač Stipe Perica koji su pod ugovorom londonskom Chelsea, ali trenutno su na posudbi u španjolskom odnosno nizozemskom prvoligašu. Osim brojnih igrača koji su iznanci hrvatskih nogometnih škola, tu su još bili i stoper Josip Eles, koji je kao član rimskog Lazija na posudbi u talijanskom trećoligašu Grosetu, zatim Duje Čaleta Car i Ante Roguljić, koji su kao članovi austrijskog Red Bull Salzburga na kaljenju u njihovoj filijali iz Lieferinga. Momčad Nedelišća predvodio pak je Damir Maretić. U simboličnu cijenu ulaznice od svega 30 kuna za sve gledatelje, naravno uz predočenje ulaznice, nakon utakmice bio je osiguran i besplatni grah na takozvanim malim tratama.